Projekat unapređenje poslovnog okruženja na lokalnom nivou kroz regulatornu reformu je rezultat zajedničke inicijative Saveza gradova i opština Srbije i Centra za dobro upravljanje, organizacija Optimus, i ima za cilj unapređenje poslovnog okruženja za privredne subjekte i pojednostavljenja administrativnih poslova. Inače, sam projekat je realizovala Svetska banka u periodu od 2007. do 2011. godine, a onda je ta metodologija predata stalnoj konferenciji i zbog stvarno izuzetnih uspeha koje je projekat imao u tom periodu i donatori i stalna konferencija su želeli da se nastavi, da tako kažem, i u ostalim opštinama. Za uključenje u ovakav projekat postoji ekonomska svrha. Dosadašnji rezultat je znači za 10, da tako kažem, lokacija. Ušteda za privredne subjekte je bila preko 200 miliona dolara, jer su same procedure i postupci koji se sprovode u opštini racionalizovani na maksimalno mogući način, u smislu da su se tačno odredili rokovi, dokumentacija, vreme koje je potrebno da se procesuira predmet. Stranke su na elektronskom registru postupaka, koji je finalni proizvod, mogli da dobiju podatke u svakom postupku. Glavni zadatak projekta je pojednostavljenje izdavanja odobrenja, rešenja i dozvola za privredne subjekte kako bi se smanjili troškovi i izgradili održivi mehanizmi za nove propise koji će obezbediti niske troškove i nizak rizik poslovanja, povećati javnost u radu i efikasnost administracije na lokalu. Posle popisa, analiza i pribavljanja mišljenja privrednog sektora, radna grupa bi radila na preporukama koje bi se uvele u pravni sistem. Stalna konferencija gradova i opština je nosilac projekta, a menadžer projekta Darko Drndić kaže da je opština Paraćin identifikovana kao potencijalni partner za saradnju zbog zapaženih napora koje ulaže u cilju poboljšanja investicione klime i unapređenja rada administracije. Upravo komponenta 2 kojim će se baviti stalna konferencija gradova i opština će za svoj cilj, za svoj fokus imati manje opštine u kojima će pokušati kroz dve faze, ukupno 10 opština, da napravi jednu metodologiju koju će biti moguće primeniti u celoj Republici Srbije. Ono što me predstavila koleginica iz udruženja Optimus odnosi se na isključivo na opštinu Paraćin, koja je prepoznata kao jedna sredina u kojoj bi moglo da se upravo primeni takva jedna vrsta metodologije, jedan način da se kroz regulatornu reformu olakša privrednim subjektima da dođu do potrebnih dozvola, a opet u smislu unapređenja nekog ukupnog poslovnog okruženja u vašoj opštini. Sastanku kod predsjednika opštine Paraćin i stalne konferencije gradova i opština prisustvovali su i načelnici opštinske uprave, odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, urbanizma i budžeta opštine Paraćin.